Iz Sarajevo puteva najavljuju proteste pred vladom kantona Sarajevo ukoliko se ne poništi odluka kojom se Bosmanu i Prijedor putevima dodjeljuje na održavanje zapadni izlaz iz Sarajeva i dijelovi Iliđe. Istražili smo da li ima razloga za proteste i ko je zapravo trebao dobiti posao na tenderu. Nekada bliski saradnici Sarajevo putevi i Bosman postali su najveći neprijatelji nakon što je direkcija za puteve kantona Sarajevo umjesto Sarajevo puteva izabrala konzorcij Bosmana i Prijedor puteva za održavanje dijelova Iliđe i zapadnog izlaza iz grada. Nakon što je raspisan tender sredinom prošle godine, posao su dobili Sarajevo putevi. Potom je Bosman uputio žalbu koja je usvojena, čime je posao dodijeljen Bosmanu. Sarajevo putevi su nakon toga uložili žalbu, na koju su dobili odgovor da nije osnovana. Sad imam saznanje da su oni bili jeftini, ali najjeftinija ponuda ne znači da je i najpovoljnija. Sarajevo putevi su na tenderu ponudili cijenu od 3.777.631 marku. Konzorci Bosman Prijedor putevi su ponudili iznos od 3.196.293 marke za održavanje ovih dionica. Razlika u cijeni je nešto više od pola miliona maraka, a iz Sarajevo puteva optužuju Bosman da nema mogućnost uraditi posao, te da je samo da bi prošao tender uvrstio u projekat Prijedor puteve. Bosman nikad nije održavao ceste, a prošle godine je dobio licencu. Iskoristio je Prijedor puteve da dobije referencu. Nedobijanje ovog posla će ugroziti poslovanje ove kompanije i možda dovesti u pitanje radna mjesta u Sarajevo putevima. Zbog toga i Sarajevo puteva apeluju da se njihovo iskustvo i mogućnosti uzmu u obzir, a ukoliko se to ne ispoštuje, pravdu će tražiti na sudu. S druge strane, u Bosmanu tvrde da su na tenderu prošli kao najbolji ponuđač i ne vide razlog zbog kog se Sarajevo putevi bune. Dodaju, posrijedi su političke intrige. Moje mišljenje znači da ima tu i neke pozadine ovog političke. Znači jednostavno ovdje ljudi ne mogu da shvate da je Prijedor putevi, odnosno ta firma, da ona radi, egzistira znači u Bosni i Hercegovini, da plaća poreze, da ljudi zarađuju znači svoj hljeb u toj firmi, isto kao i naši ljudi u našoj firmi. Ja mislim da to za mene lično ne predstavlja nikakav problem. Zašto je ta firma iz Prijedora, odnosno koja ima ispostavu ovdje, znači u istočnoj Iliđi? Osim toga, u Bosmanu vjeruju da su privatna preduzeća u nepravednom položaju na tenderima u odnosu na državna. Da se još uvijek smatra da državna preduzeća trebaju imati prednost na tenderima u odnosu na privatna, iako i jedni i drugi plaćaju porez državi. Privatne firme su u podređenom položaju konstantno, znači čitavo vrijeme, u odnosu na državne firme. Sad, koliko to zakon dozvoljava, koliko ne dozvoljava, ja nisam kompetentan da govorim. Na napise u medijima da je firma iz Republike Srpske, tačnije Prijedor putevi, dobila više miliona vrijedan tender, danas je reagovala i Direkcija za puteve kantona Sarajevo, poručivši da je posao dobio konzorcij čiji je nosilac radova preduzeće Bosman iz Federacije i da su Prijedor putevi samo kooperant na projektu.